Dobitnici najvišeg priznanja grada Niša za 2023. godinu su Vatrogasno-spasilačka brigada, Vojni orkestar Niš i Goran Šepa Gale, pevač grupe Gerber. Za razliku od 2022. godine, kada je komisiji za nagradu 11. januar pristiglo 30 predloga i kada su priznanja dobila dva kolektiva i tri pojedinca, za 2023. godinu pristiglo je tek 18 predloga. Predsjednik Skupštine grada Boban Đunić je pojasnio da se iz tog razloga donela odluka da se proglase samo tri dobitnika. Mi smo se ove godine opredelili dakle za tri predloga. Prethodni put je bilo pet predloga. Stav komisije je bio da predlozi koji su došli iz institucije čiji osnivač Skupština grada Niša i grad Niš jesu dobri, jesu kvalitetni, ali da ne bismo možda došli do sukoba nekog interesa, mi smo se složili da ovi predlozi ne uđu i ne budu razmatrani, dakle, na glasanju. Na glasanju doduše Bilo je predloga da se i oni nađu i bilo je izjašnjavanja, međutim, kao što rekoh, ova tri predloga koje sam malo pre naveo dobili su jedinstven broj glasova. Komentarišući dobitnike nagrade, Đunić je naveo da je vojni orkestar formiran u drugoj polovini 19. veka i tokom svog postojanja više puta je menjao svoje formacijske elemente i nazive u zavisnosti od toga koje oblasti, korpusu i području je pripadao. Uprava za vanredne situacije je u toku 2023. godine intervenisala ukupno 1490 puta i od toga na 1122 požara. Iz ove brigade naši predstavnici iz Niša su učestvovali u gašenju požara i otklanjanju posljedica elementarnih nepogoda i van naše zemlje, istakao je Đunić. Iz predloga koji su dobili pojedinci, dakle, komisija je odlučila da to bude Goran Šepa, pevač grupe Gerber. Svi znamo, odrasli smo uz grupu Gerber, Gale je perjanica i predvodnik benda Gerber, koji je obeležili 40 godina postojanja. Fond nagrade ostaje isti 500.000 dinara. Taj iznos će tri dobitnika podeliti. Ova nagrada se dodeljuje za izuzetna postignuća kojima se afirmiše grad Niš u privredi, društvenim i drugim oblastima i predstavlja najviše priznanja grada Niša. Nagrada će biti uručena na svečanoj sednici Skupštine grada Niša koja će biti održana na dan oslobođenja Niša od Turaka 11. januara. Nagrada se sastoji od povelje, statuete oslobodiocima Niša i novčane nagrade.